me istočno od Kansas City, jedno 30 milja i 50 km. Ovo je jedna odlična lokalna cesta. Snijega ima otprilike 10-15 centi. Dovukao sam Kinezima one male posudice za hranu. Istovario u jednom malom gradiću. Sad idem nazad sa istom prikolicu u jednu fabriku hrane. Evo me na kružnom toku. Pravila su ista i u Evropi i u Bosni. Jutros je bilo otprilike oko -8 Celzijusa. Na ovoj cesti inače nema prometa, ovo je lokalna cesta, tako da kad se vozite ovdje svake minute vidite možda po jedno auto. Znači ovo nije uopšte nikakva bitna cesta u smislu regionalnog karaktera, već samo ovako povezivanje gradića, selca, farma. Otprilike oko 100 km/h. Inače, kad se vozite na ovim lokalnim cestama, morate se paziti u ogledalo. Kako se to kaže, crni led koji kod nas vrati. Evo jedna farma ovamo s lijeve strane. Inače smo sad u državi Missouri. Mislim da Missouri ima oko jedno 5 miliona, više od 5 miliona stanovnika. Dok Kansas ima 2.200.000. Znači, što se tiče populacije, Missouri je duplo veći sa populacijom. A mislim da je površinom Kansas veći. Puno veći. Eto, toliko za ovaj video.